Manifestacija Dani povelje u Srebreniku se organizuje od 2003. godine, a povod za to je povelja Bana Stjepana II. Kotromanića napisana 15. februara 1333. godine. U historijskim izvorima grad Srebrenik se prvi put spominje u povelji koju je bosanski ban Stjepan II. Kotromanić potpisao sa Dubrovačkom republikom 15. februara 1333. godine u podgradu ovog grada. Tom prilikom ovaj bosanski ban ustupio je Dubrovačkoj republici Rat, Ston, Prevlaku, otoke oko Rata i svega što je između Prevlake i Lovišta uz godišnji dohodak od 500 perpera. Temeljnu uspomenu na ovaj slavni grad srednjovjekovne bosanske historije čuva njegova prelijepa utvrda za koju je nauka već odavno rekla da je najtvrđa u Bosni. U okviru Dana povelje Planinarsko društvo Majevica Srebrenik i ove godine je organizovalo tradicionalnu planinarsku manifestaciju Povelje u pohode uz učešće velikog broja planinara. Nakon okupljanja učesnika ispred Doma kulture u Srebreniku, kolona planinara je krenula planinarskom stazom Srebrenik-Kuzumović-Ćojluk-Stari grad Srebrenik, gdje je predviđen kratak odmor i uživanje u ljepotama starog grada Srebrenika. Kolona planinara će nakon toga nastaviti pješačenje do novog izletišta Stare barake, gdje je predviđen ručak i druženje. Planinarska manifestacija Povelje u pohode svake godine okuplja veliki broj planinara i gostiju iz Bosne i Hercegovine, ali i regije, koji svojim pohodom daju značajan doprinos da povelja i sve što ona predstavlja za grad Srebrenik nikada ne padne u zaborav. Ove godine manifestacija je premještena na lokaciju novog izletišta koje se nalazi u blizini planinarskog doma Lipici. Staza pohoda nije zahtjevna, ali ukupna dužina hodanja je oko 10 km.
planinari, planinarke, dragi sugrađani, hvala vam što ste došli na ovu našu manifestaciju Dani pobjede Srebrenika. Daću vam malo uputa o kretanju. Oni koji idu u čitavu stazu, znači idemo odavde od Srebrenika starom stazom preko Lipa Gradine, a od Gradine ćemo putem do sportsko-rekreativnog centra Okresanca. Izmjestili smo lokaciju, znači nije više održavanje na Lipicima. Oni koji ne mogu pješati čitavu stazu, za njih je obezbijeđen prevoz autobusom do Gornjeg Srebrenika, a od Gornjeg Srebrenika onda idu svi pješci. Gosti koji su došli sa vozilima mogu također vozilima doći do Okresanice. Sad je već vrijeme kad i trebamo krenuti, tako da evo još jednom vas pozdravljam, želim vam ugodan dan i vidimo se gore na Okresanici.